Pa ocjenjujem ga kao vrlo uspješan i po meni je čak mnogo više uradio nego što sam očekivao na početku ovog mandata i apsolutno mislim da ide u dobrom pravcu. Mislim da je rad dosta kompaktan, dovoljno reći da smo donijeli nekih 100 i nešto odluka, da samo 2 ili 3 puta se desilo da odluka ne prođe. To znači da je vrlo ozbiljan rad i vrlo jedinstveni stavove. Pa za 2 godine vidim da ovaj trend koji smo održali ove 2 godine se nastavi u pozitivnom smislu i da praktično to bude jedna apsolutno ozbiljna organizacija koja će bukvalno sve svoje zadatke znati i ciljeve da ostvari, mjere koje treba preduzme i da bukvalno to bude jedan respektabilan savez u rangu evropskih, zapadnoevropskih saveza. Pa ja sam jedan od ljudi koji su sportisti i koji praktično dokle god postoje šanse smatram da ih treba iskoristiti, a u ovom slučaju ja mislim da su naše šanse i prilično velike, bez obzira na taj, ajde uslovno rečeno, loš start, ali ako uzmemo u obzir raspored do kraja, gdje ko s kim igra, mislim da apsolutno realno možemo se nadati da budemo jedna od ekipa koja će, bar kroz baraž, obezbijediti učešće na evropskom prvenstvu, a šanse ocjenjuju da su čak i preko 50%.